Danas se nalazimo ovdje u osnovnoj školi Mika Mitrović u Bogatiću. U saradnji sa turističkom organizacijom Bogatić pravimo novogodišnju radionicu čestitki. Učestvuju deca od 1. do 8. razreda osnovne škole Mika Mitrović i danas smo baš izuzetno kreativni ovdje zajedno sa decom. Trudimo se da uradimo za taj dečiji bazar koji će se održati u četvrtak. Tokom tih novogodišnjih radionica, sve ukupno što se tiče turističke koju oni organizuju ove godine. Tema su novogodišnji ukrasi i novogodišnje čestitke. Imamo razne materijale, čak koristimo i reciklažni program, tako da očekujemo da deca pokažu svu svoju kreativnost i naglasila bih da su deca izabrana, znači svakog odeljenja po nekoliko dece koja ili imaju tu sklonost ili su inače kreativne, tako da su nam se oni danas ovdje pridružili. Ovo se radi sve u humanitarne svrhe. Tako je, to je jako bitno naglasiti da taj prodajni bazar će biti, sav novac prikupljen u tom danu će ići u humanitarne svrhe. Tako da je to jako lepo i značajno za ovu decu što učestvuju u tome. Hoćemo da pozovemo onda ljude da dođu, Hoćemo da pozovemo kada i kad? ljude, roditelje, ljude, sve koji budu tog dana i prolazili, koji inače treba to da posete, da dođu i da obavezno kupe novogodišnju čestitku ili novogodišnji lampion i da ukrase svoj dom. Da kažemo sad kad i gde? U četvrtak, samo ja ne znam tačno vrijeme, od 11 časova, to će se održati na platovu ispred osnovne škole Mika Mitrović.